Vlada mađarskog premijera Viktora Orbana objavila je tekst u vidu oglasa pod nazivom O budućnosti Evropske unije, u kojem se nalazi 7 predloga iza kojih stoji Mađarska. Iz Budimpešte ponovo stižu oštre optužbe na račun Evropske unije i odlučno protivljenje stvaranju Evropskog carstva. Uz to zahteva se i da Srbija postane član Evropske unije, preneo je zagrebački večernji list koji je objavio svih 7 mađarskih predloga. U Briselu grade takvu super državu za koju niko nije dao ovlašćenje. Mi kažemo ne Evropskom carstvu. Integracija je sredstvo, a ne sama sebi svrha. Iz temeljnih ugovora Evropske unije treba obrisati postavljanje cilja sve tešnje povezane unije između naroda Evrope. Odluke neka donose izabrani lideri, a ne međunarodne nevladine organizacije. Kažemo ne uplivu sa strane u vladavinu prava. Snagu evropske integracije daju zajednički ekonomski uspesi. Ako zajedno ne možemo da budemo uspešniji nego pojedinačno, onda je to kraj Evropske unije. Sljedeća decenija biće razdoblje opasnih izazova. Ugrožavaju nas masovne migracije i pandemije. Moramo zaštititi ljude u Evropi. Moramo da vratimo evropsku demokratiju. Evropski parlament se pokazao kao slepa ulica. Zastupa isključivo sopstvene ideološke i institucionalne interese. Potrebno je povećati uloge nacionalnih parlamenata. Srbiju treba primiti u članstvo Evropske unije.